Evo, gospodine Pervan, vi ste danas uz današnje naše organizatore, gospođu Budišu i gospodina Rudana, jedini hrvatski predavač. Da li je to za vas čast? Pa definitivno čast je biti pozvan od tako uglednih kompanija u području računovodstva i revizije, kao što su spomenute dvije kompanije. I u skladu dakle sa ciljevima ove konferencije, ja ću tijekom svog izlaganja prezentirati regulatorni okvir za korporativno izvještavanje, znači izvještavanje listanih korporacija, koje u biti predstavljaju i najveći izazov za revizore i računovođe, gdje se znači u sklopu izlaganja prezentirati zakonski okvir za izvještavanje u Sloveniji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Srbiji, te ćemo se moći komparirati znači u odnosu na europske zahtjeve u tom području računovodstva. Vi ste inače profesor na našem ekonomskom fakultetu u Splitu. Koliko ovakve konferencije, to je susreti, pomažu da vi možda steknete nekakva nova znanja, iskustva i prenesete im svojim studentima? Da, konferencije su uvijek korisne za upoznati nove ljude, vidjeti konkretne probleme u praksi i razvoj znači revizorske i računovodstvene struke. Tu su se naravno i glavni zaključci sa ovakvog simpozija prenijeti na dakle, naš fakultet u vidu znači, informacija koje će se dati studentima o najnovijim zbivanjima u području računovodstva i revizije. Ovdje ima ljudi iz preko 60 zemalja. Što mislite općenito da ovo znači za naš grad, za regiju, možda dobra nekakav početni, za nekakav daljni razvoj turizma? Da. Pa definitivno bilo korisno ako bi ovi ljudi prenijeli informacije o našoj divnoj obali, mogućnostima znači hotelskog smještaja, konferencijskog turizma, tako da možemo samo profitirati od ovakvih zbivanja te bi ih trebalo poticati od strane dakle, države, turističke zajednice itd.